I članovima Komisije za sprovođenje referenduma stižu pozivi na saslušanje u tužilaštvu BiH i to u svojstvu osumnjičenih u predmetu protiv Milorada Dodika zbog navodnog krivičnog djela nesprovođenja odluke Ustavnog suda, Suda BiH ili Doma za ljudska prava. Poziv tužilaštva BiH jutros je dobio advokat Milan Petković, koji je kao nestranačka ličnost imenovan u komisiju. Ljubice, da li će se Petković odazvati pozivu? Advokat Milan Petković pojavit će se u ponedeljak 10. oktobra u tužilaštvu BiH. Kao pravnik smatra da ni po kojem osnovu članovi komisije ni predsjednik Republike Milorad Dodik ne mogu krivično da odgovaraju za sprovođenje referenduma o Danu Republike, na kojem su građani jasno poručili da će se 9. januara i dalje obilježavati nastanak Republike Srpske. Predsjednik Dodik za našu televiziju i danas je kategoričan. Ne bježimo od odgovornosti, ali na saslušanje u Sarajevo neću ići. Prilog Tanja Blagojević. Tužilaštvo BiH proširuje spisak osumnjičenih u predmetu u kojem predsjedniku Srpske na teret stavlja na izvršenje odluka pravosudnih institucija BiH. Ovaj put sumnja pada na članove Republičke komisije za sprovođenje referenduma. Advokat Milan Petković već je na prvi pogled u pozivu za saslušanje uočio niz nelogičnosti. Ja sam pozvan i kao osumnjičeni u ovom predmetu, mada ovdje stoji samo predmet protiv Milorada Dodika. Pretpostavljam da je ovaj predmet i protiv drugih. Druga nelogičnost je datum na pozivu prema kojem je poziv iz Sarajeva do Banja Luke putovao gotovo 7 mjeseci. Pritom 10. marta komisija nije bila ni formirana. Nameće se pitanje da li bi datum mogao da bude osnov za sumnju da je predmet bio formiran već tada. Ukoliko je greška, ona se ne smije dešavati, sigurno ne u jednoj instituciji kao što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Ovdje sad nam baca jednu sumnju da se ovdje nešto radi na brzinu, a i da to neko ide, da kažem, preko koljena. Isti poziv dobio je još jedan član, ali o kome je riječ u komisiji nisu precizirali. Od članova koje smo kontaktirali, Zdenke Gojković, Davora Šešića i Perice Bundala, dobili smo potvrdu da nije riječ o njima. Predsjednik Srpske Milorad Dodik, prvi kome je poziv na saslušanje stigao, i to samo 3 dana nakon referenduma, i danas poručuje da u Sarajevo neće ići. Ne, zato što postoje pretnje koje su ozbiljne, haranga koja je napravljena protiv mene i Republike tamo. Ne izvlačim se, to je, ja stojim iza referenduma u smislu njegovog provođenja kao predsjednik Republike i partije, a moram da stojim iza odluka Narodne skupštine. I dok tužilaštvo traži krivca što su građani Srpske rekli da je 9. januar dan Republike, nadležni tim Narodne skupštine s predstavnicima vlade traži moguće rješenje u zakonu o praznicima Republike Srpske u kontekstu primjene odluke Ustavnog suda BiH i rezultata referenduma. Da li radimo novi zakon? Da li radimo izmjene i dopune zakona o praznicima ili radimo dopunu zakona o praznicima? Vlada Srpske na posebnoj sjednici kojoj je prisustvovao predsjednik Dodik utvrdila je tekst zakona o 9. januaru, u kojem od 3 modaliteta će biti upućen u skupštinsku proceduru, bit će jasnije nakon konsultacija narednih dana.